U multimedijalnoj sali općine Novi Grad Sarajevo premijerno je prikazan dokumentarni film Kalinovik više od zločina autora Avde Huseinovića. Premijeru je organizovalo udruženje Istina Kalinovik 92. Film je realizovan pod pokroviteljstvom BH Telekoma i Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica. Premijeri filma su prisustovali članovi porodica ubijenih i nestalih s područja općine Kalinovik i okolnih općina, izaslanik Reis Uleme i direktor medija centra Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini dr. Muamer Tinjak, kao i drugi predstavnici vjerskog i političkog života. Predsjednik udruženja Istina Kalinovik 92 Vranović je istakao da je film nastao iz potrebe da se dodatno rasvijetli istina o zločinima u Kalinoviku. Glavna tema filma je Ratko Mladić, čovjek komšija koji je komandovao o životu i smrti, pogotovo svojih komšija, školskih kolega, prijatelja, svojih nerazdvojnih jarana koji su proveli zajedno djetinjstvo i na kraju, posle svega toga, on jednostavno odbija da je učestvovao uopšte u nekim zločinima. Međutim, u sudskim presudama, kada smo vodili sudske presude protiv njihovih odgovornih na području opštine Kalinovik, bilo je dovoljno dokaza da je Ratko Mladić njima komandovao da se etnički očisti Kalinovik, da se pobiju svi koji ne žele da napuste opštinu Kalinovik. Reditelj filma Avda Huseinović je podsjetio da je već riječ o više od 30 dokumentarnih filmova rađenih prema sličnoj metodologiji. Ranije je istakao da je light motiv filma General Mladić koji je rođen u Kalinoviku te je tu proveo značajan dio života. Film je o Kalinoviku, film je o komšijskom genocidnom pohodu, film je priča o tome da je general Mladić, čovjek s tog područja koji je poznavao skoro sve ove žrtve, bio na čelu ovog genocidnog pohoda. I ono što sam govorio, u historiji znamo za neke zločince iz raznih perioda koji su spašavali svoje komšije, svoje školske prijatelje. Ratko Mladić nije nikoga spasio. Ni on, ni njegovi najbliži saradnici koji su također bili sa područja Kalinovika, recimo Branislav Puhalo, njegov pratilac, također odrastao sa brojnim ljudima, ni za koga se nisu zauzeli. Do danas su pronađeni posmrtni ostaci 80 osoba, a još se traga za ostacima 42 ubijene žrtve s područja općine Kalinovik. Centralna manifestacija obilježavanja 31. godišnjice zločina nad Bošnjacima ove općine bit će održana u nedjelju 25. juna u Kalinoviku.